U septembru je 10 godina od primjene bosanskog jezika u školama. Danas 16.885 učenika pohađa nastavu na maternjem bosanskom jeziku na teritoriji Sandžaka. Bosanski jezik s elementima nacionalne kulture pohađa 571 učenik, što znači da nastavu sluša na srpskom, ali bira bosanski kao izborni predmet. Što je pokazatelj da na ovim mjestima treba i tekako raditi. Nastojat ćemo da taj broj učenika koji upisuje nastavu na bosanskom jeziku bude što veći i čitava naša kampanja narednih dva mjeseca, ali i tokom ljeta, jer s obzirom da svako ko se izjasni da će slušati nastavu na nekom drugom jeziku, koji je njegov nematernji jezik, ima zakonsko pravo da se do 1. septembra izjasni, odnosno promijeni svoj stav. Inače, nastava na bosanskom zastupljena je u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici, ali i u Brodarevu osnovna škola Svetozar Marković. U Priboju je škola Valter jedna od 13 škola proglašenih od posebnog značaja za Bošnjake. Nastava na bosanskom odvija se u 10 srednjih škola, a gimnazija u Tutinu je prva koja je iznjedrila maturante. U kampanji za upis djece neophodno je insistirati na nacionalnom buđenju, ne samo roditelja, već nastavnika i direktora. Mi ćemo prije svega ponuditi zajedničku saradnju sa direktorima škola, upravama škola, školskim odborima, savjetima roditelja i predstavit ćemo plan kako da zajednički djelujemo da bi ovaj proces uspješno priveli kraju. U Priboju i Novoj Varoši nema ni dovoljan broj Bošnjaka izjašnjenih na popisu i bosanski jezik ne može biti u službenoj upotrebi. U Prijepolju, izuzev u Brodarevu i Bostanima, nastava nije organizirana. Zbog toga su između ostalog roditelji i skeptični šta bi opredjeljenje za nastavu na bosanskom moglo prouzrokovati. Posjetit ćemo te škole, posjetit ćemo i lokalne samouprave, učinit ćemo sve da se poveća broj učenika, da izađemo u susret i onima koji vode škole, školske uprave i druge administrativne ustanove, da zajednički povećamo broj učenika i da bosanski jezik u punom kapacitetu zaživi i u te tri općine kao i preostale tri u Sandžaku. Deseta generacija učenika na bosanskom jeziku je izašla iz klupa i danas su svi studenti, ne samo fakulteta i univerziteta na ovim prostorima, već i u regiji. Dezinformacije koje roditelji dobijaju jedne su od najvećih kočnica primjeni bosanskog u školama.